Pozdrav ekipa, ja sam Tomislav i dobrodošli u moj podcast Priče iz Hrvatske. Odrastao sam u gradu. Moja okolina bile su prašnjave ulice i uske kale dalmatinske varoši. Iako smo provodili dosta vremena u prirodi, bio sam daleko od planine. Ali ona je oduvijek promatrala i čuvala moj grad izdaleka. Vjerujem da je strpljivo čekala i na mene, da budem spreman zakoračiti dublje u nju, otkriti njene tajne i ljepotu, ali ponekad surovu i nepredvidivu narav vrijednu poštovanja. Velebit, jedna od najstarijih hrvatskih planina, mitska i sveta planina za sve Hrvate. Planina gdje smo kroz stoljeća prkosili raznim osvajačima. Taj hram vjetra, zvanog bura, dom je poskoku, najotrovnijoj europskoj zmiji otrovnici. Dom je to i sivom velebitskom vuku, te mnogim drugim stvorenjima. Bijaše to nekada i dom mojim djedovima, koji su nekoć tu živjeli svoj težački život. Priroda ih je oblikovala baš poput velebitskog kamena, u tvrde ljude, ali poštene i plemenitog srca. Kada sam bio dijete, majka i otac ponekad bi me odveli u taj krš, penjući se sporo i oprezno po oštrim škrapama. U sjećanju mi je ostao miris gorskog smilja i povjetarac na licu, mir i pogled sa visine prema moru, koje je obasjano suncem svjetlucalo poput najljepšeg dijamanta. Mislim da me već tada planina odabrala. Djetinjstvo je odavno iza mene i svijet odraslih nije uvijek jednostavan. Zarobljeni u rutini svakodnevnog života, vjerujem da svatko od nas, barem na jedan dan, poželi opet biti dijete, bezbrižno, čisto i ispunjeno iskrenom radošću. No, da li postoji nekakav vremeplov ili način za povratak? Često sam sebi postavljam to pitanje. Jednoga dana, prije mnogo godina, prijatelj mi reče: hajde sa nama sutra na planinu. Idemo malo protegnuti noge. Pomislih, zašto ne? Da opišem ukratko, ta šetnja i protezanje nogu trajala je 10 sati po najnepristupačnijim dijelovima Velebita. Vatreno krštenje za mene. Izdržao sam, ni sam ne znam kako. I kada sam udaljen od civilizacije, premoren zaspao na jednom od tih velebnih vrhova, planina me je toplo kao majka primila u svoja njedra i tiho mi šapnu na uho: konačno si došao, dugo sam te čekala. Prije sna odjednom opet osjetih dijete u sebi. Danas znam da nisam jedini zaljubljenik u visine. Dok se penjem, susrećem mnoge ljude, raznih profila, nacija i starosne dobi, ali svima je isto jedno: ljubav prema vrhovima. Nikada mi se nije dogodilo da sam netkog susreo, a da me nije pozdravio, uputio osmijeh i pitao kako sam. Planinarski kodeks i solidarnost nalažu, ako se netko nađe u nevolji, ozlijeđen, gladan, bez vode, valja mu pomoći na najbolji mogući način. Ne mogu, a da ne spomenem Hrvatsku gorsku službu spašavanja, neprofitabilnu dobrovoljnu organizaciju koja ima za cilj spasiti svatkog tko se nađe u nevolji. To su naši anđeli čuvari. Kroz povijest čovječanstva ljudi su oduvijek odlazili u planinu po inspiraciju i često su se vraćali s nje produhovljeni, puni mudrosti ili jednostavno ispunjeniji i mirniji. Pada mi na pamet Mojsije iz Biblije, prorok Muhamed iz Kurana, Zaratustra, veliki perzijski filozof. Pada mi na pamet Isus Krist i njegov boravak na Maslinskoj gori. Svi su oni na neki način bili planinari u potrazi
za odgovorima. Ovi važni ljudi i danas su mnogima inspiracija te im pomažu u životu da pronađu svoj mir, duhovnost i ravnotežu. Nikad nisam mislio kada siđem sa planine da ću biti jedan od njih te napisati knjigu koja će promijeniti svijet. No, ako uspijem napisati jedan mali podcast koji će nekom biti od pomoći pri učenju hrvatskog jezika ili jednostavno biti bolji čovjek, bit će mi neizmjerno drago. Jednom davno anonimni planinar je napisao: u planinu ne odlazim pobjeći od sebe. U planinu odlazim pronaći sam sebe. Dragi ljudi, nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo slušajući moj podcast. Želim vam svako dobro, veseli i zdravi bili i do slušanja.